Meni je zadovoljstvo da ispred kompanije Tiger Tires prisustvujem današnjem događaju. Hteo bih da istaknem da je naša saradnja sa obrazovnim sistemom, odnosno školama u Pirotu, veoma dobra. Već imamo iskustvo oko dualnog obrazovanja sa srednjim školama, a ovo je jedna nadogradnja. Imajući u vidu dugoročne potrebe naše kompanije, naročito u IT domenu, mi smo sa akademijom praktično dogovorili jedan nastavni program koji će delom pokriti naše potrebe u domenu IT-a, ali takođe i u ostalim domenima koji su slični ovoj oblasti. Naš interni tim je sa kolegama iz akademije radio na pripremi nastavnog programa i sa nestrpljenjem očekujemo prve kandidate kod nas u kompaniji.